الحمد والشكر لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Zahvaljujemo se uzvišenom stvoritelju Allahu Đelešanu najljepšom zahvalom. Donosimo Allahov blagoslov na pejgambera sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na njegove vrle ashabe, na naše uzorite bosanske šehide i na sve mu'mine koji ih na putu istine slijede do sudnjega dana. Cijenjena braćo i sestre, dragi gosti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zadovoljstvo mi je da vas mogu selamiti ovim povodom i ovakvom ambijentu i stoga kličem svoju neizmjernu zahvalnost Allahu Đelešanuhu koji je ujedinio naša srca, koji je učvrstio naše noge na njegovom putu i koji nam je omogućio da se ovdje nađemo kako bismo u zikru Allahu, u prisjećanju na uzvišenoga stvoritelja Allaha Đelešanuhu, na naš Kur'an kao slavu našu mogli da akumuliramo duhovnu energiju i da koliko toliko poslije ove noći, poslije ovoga mubarek mjeseca izađemo duhovno jači i duhovno okrepljeni. Ovo je noć Lejletul Kaderska, noć braćo i sestre u kojoj je uzvišeni stvoritelj Allah Đelešanuhu prije 1400 godina počeo objavljivati ljudima svoju posljednju objavu poslije koje nema više objava do sudnjega dana. U ovoj noći sa riječima Ikra bismi rabbike alladhi khalaq otpočela je jedna nova etapa u povijesti čovječanstva. U ovoj noći uzvišeni Allah Đelešanuhu Kur'anom i Islamom osvijetlio je čovječanstvo, osvijetlio je kosmos, osvijetlio je ljudska srca. Zbog te najveće vrijednosti koju je Allah Đelešanuhu mogao pokloniti čovječanstvu, ova noć je i prozvana najvrijednija noć. I kako sama sura u Kur'anu Kerimu kaže Lejletul Kadri hajrum min elfi šehr, ova noć je bolja od hiljadu drugih mjeseci u kojoj te noći nema. Zato je i naš devletlija Muhammed sallallahu alaihi ve sellem govoreći o vrijednosti i važnosti ove noći kazao Men kame lejletel kadri imanem vahti saban gufira lahu ma takaddama min zembi. Ko noć lejle i kadersku provede u ibadetu, provede u namazu, vjerujući u Allaha i nadajući se čvrsto Allahovoj nagradi za to, Allah Đelešanuhu će mu oprosti njegove manje grijehe. Zato, braćo i sestre, noć Lejletul Kadri je šansa i prilika za svakog od nas. Noć Lejle i Kadri je prilika da se istinski i zdušno obratimo našemu gospodaru Allahu Đelešanuhu, da ga zamolimo za sve propuste koje smo napravili, koje smo činili u svome životu i da ga zamolimo za našu uputu, za našu sreću na ovome i na budućem svijetu. Ovo je noć koja bi trebala da nas postakne na razmišljanje o tome koliko smo mi vezani za Kur'an kao uputu Allaha Đelešanu, koliko smo vezani za Kur'an kao platformu našega ovosvjetskoga života, kao platformu za našu ovosvjetsku sreću. Ako imamo na umu da sam Kur'an o sebi kaže inna hadzal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, zaista ovaj Kur'an upućuje na ono što je najispravnije, što je najbolje, što je najjače, što je najcivilizovanije, možemo se komotno upitati što su onda muslimani širom svijeta na jednom tako niskom stepenu. Odgovor je jednostavan i kratak. Zato što su muslimani zapostavili i okrenuli leđa Kur'anu kao slavi našoj. Jer uzvišeni stvoritelj Allah Đelešanu je kazao
لَكَدْ أَنْزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا فِيهِ ذِكْرُكُمْ أَفَلَا تَعَقِلُونَ. Mi vama knjigu objavljujemo, u njoj je slava vaša, zašto se ne opamjetite? Braćo i sestre, sretan bi bio beskrajno kada bi makar jedan od nas u ovoj večerašnjoj sali odlučio da u svome životu, u preostatku svoga života, prihvati Kur'an. Da prihvati njegove norme i njegove regule kao stil i sistem svoga života. Braćo, moramo jednom zauvijek zapamtiti da Allah Đelešanu nije objavio Islam samo kao dogmu i kao obred. Allah Đelešanu nije objavio Islam kao zbornik nekakvih molitvi, odnosno kao način našeg samoobraćanja Bogu, nego je Allah Islamom htio ljudima da pokaže i dokaže kako će ostvariti jednu vječitu sreću i na ovome i na budućem svijetu. Zato, braćo i sestre, prihvatimo naš Kur'an kao našu uputu, kao našega vodiča, prihvatimo Kur'an kao platformu Islama, nadahnjujmo se Kur'anom, družimo se sa njim, učimo ga i proučavajmo ga i nemojmo znati samo za Kur'an od Ramazana do Ramazana, nego uzmimo sebe u obavezu da se trajno družimo sa Kur'anom i da se napajamo njegovim vječnim istinama. Na taj način ćemo osmisliti svoj život, na taj način ćemo udobrovoljiti našega gospodara koji se neće srditi na nas, na taj način ćemo poštediti se od grijeha koji su vrlo često razlogom naših stradanja, patnji i problema s kojima se suočavamo. Na taj način ćemo zadobiti i ovo svjetsku i ono svjetsku sreću. Neka ova večerašnja noć, ako Bog da, bude noć u kojoj će mnogi od nas uistinu prihvatiti Kur'an kao smjernicu u svome životu, i neka ova večerašnja noć bude nama svima postrek da Kur'an držimo onako kako ga je pejgamber alejselatu vesselam i prve generacije Islama držale. A držali su ga upravo onako kako je Allah dželešanu ukazao, li yunzira man kana hayyan, da opominje one koji su živi, da opominje one kojima je objavljen, a nikako da ga interpretiramo samo onda kada se trebamo prisjetiti svojih umrlih oca ili majke, dede ili nane ili nekoga drugoga. Kur'an je, braćo moja draga, naša uputa i zato je tako doživljavamo. Molim uzvišnoga stvoritelja Allaha Đelešanu da nam na tom putu pomogne i molim ga da u ovu večerašnju noć provedemo u ibadetu na način kako što naš gospodar biti zadovoljan. Samo da vam kažem još jednu stvar, da je noć Lejletul Kaderska izvrsna prilika za traženje oprosta od naših grijeha. Hazreti Aisha radijallahu anha pitala je Božijeg poslanika alejselatu vesselam, Božji poslaniće, šta ću činiti ako osjetim i ako primijetim da je došla i nastupila noć Lejletul Kadr? Pejgamber alejselatu vesselam joj je kazao, izgovaraj u toj noći često Allahumma innaka afuvun tuhibbul afa fa'fu anni, a to znači gospodaru moj, ti si onaj koji mnogo prašta, voliš praštanje, pa meni oprosti. Dakle, s ovom večerašnjom dobom se družimo, učimo Kur'an, molimo Allaha za sve naše potrebe, za sve naše želje, a posebno ga molimo da učvrsti naše korake na njegovom putu, da nam oprosti grijehe, da nas pomogne, inša Allahu ta'ala, skorom pobjedom i skorom pomoći protiv naših dušmana. To je što sam vam imao kazat. Molim Allaha da oprosti i meni i vama. Molim ga da vas nagradi svakim hajrom. Veselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.